Ustavni sud od septembra nema kvorum, samim tim nije ni funkcionalan. Bez Ustavnog suda blokiran je veći broj procesa u državi, a izvršna direktorica Mansa Vanja Ćalović nema dilemu. Glavni krivci su parlamentarne partije. Svi smo mi taoci njihovih političkih dogovora i političkih interesa zbog toga što se nekome ne ide na izbore, jer ga je strah kakve će rezultate da ima i hoće li moći da ostvari poziciju kako je imao na prethodnim parlamentarnim izborima. Da se blokadom institucije izbjegavaju izbori, ocjenjuje i analitičar Aleksandar Dragićević. Kaže da partijama odgovara da je država u nekoj formi destabilizacije. Vidimo da se pominje neka koncentraciona vlada. Crna Gora počinje da liči na seminarski rad studenta političkih nauka, jer smo probali manjinsku, ekspertsku, sad treba probamo koncentracionu, da se opet pojavljuju spiskovi, ubacanje po dubini i tome slično, dok se oni ne dogovore. Određenima koji imaju svega par procenata podrške ili nemaju cenzus na državnom nivou, odgovara da ostanu na vlasti. Vremena za dogovor o sudijama Ustavnog suda je bilo, saglasni su naši sagovornici. No, partije su čekale dan pred glasanje da se dogovoru da posljednja šansa. Jako i krajnje neodgovorno. A neodgovoran je odnos političkih elita prema građanima Crne Gore sve ove godine, da ne kažem mjesece, nego bukvalno godine kada su znali da se te sudije moraju u jednom trenutku izabrati. Nije dovoljno da se izabere samo jedan sudija Ustavnog suda, jer šta ćemo da radimo ukoliko se neko od tih sudija ostalih razboli i tome slično, već je potrebno odabrati sve sudije. Mislim da je potpredsjednik vlade i lider SNP-a najiskrenije odgovorio na to pitanje, kada je rekao da sudije Ustavnog suda treba dijeliti po političkoj osnovi. U ovom trenutku tog dogovora nema, jer svi znamo da u Ustavnom sudu postoje dvoje sudija koji su veoma bliski bivšem režimu, jedan sudija koji je blizak novoj vlasti i sada se pregovara oko toga kako će se izvesti matematika tako da tu neko ima političku većinu, a ne da se nađu u sudije koji će obezbijediti da se sprovodi Ustav. Pred poslanicima će se sjutra naći 4 kandidata za sudije koji treba da budu izabrani tropetinskom većinom, odnosno sa 49 glasova od ukupno 81. To znači da, pored poslanika vladajuće većine, izbor treba da podrži bar još 8 poslanika opozicije.